Strani jezike danas nije luksuz, već preka potreba. Za vaše učenje od kuće razvili smo e-learning platformu. Centar za strane jezike Kontekst također je akreditovan od strane Londonske privredne komore i Evropskog jezičkog konzorcija. Klevajte, ulažite u vašu i budućnost vaše dece. Bio je ovo redovan sastanak aktiva direktora osnovnih i srednjih škola Palanačke opštine. Pored aktivnosti koje su karakteristične za ovaj deo školske godine, u gro planu su bila predstojeća takmičenja učenika za koje treba obezbediti sredstva, jer po novom planu i programu same škole, odnosno obrazovne ustanove, treba da iznalaze sredstva za ovakve stvari. Pa evo, to je neki redovan naš sastanak koji obavljamo tako kad po potrebi. Danas uglavnom na dnevnom redu imamo, da sagledamo malo situaciju kakva je u školama, i glavno pitanje je nastupajuća takmičenja za osnovne škole i srednje školce, tako da, eto, čisto da vidimo kakva je situacija. Znamo da je financijska situacija i ekonomska loša, pa da vidimo kako ćemo to da nekako premostimo, da bi nam i deca išla na takmičenja, a i da neko to mora da plati. Samo da vidimo ko će. Kako se do sada to finansiralo? Pa, ranije je to finansirala opština, međutim oni su doneli, dali kakav je to akt, mi sad nismo baš mnogo upoznati, oni ne finansiraju više do republičkog nivoa ta takmičenja, tako da škole moraju da se snalaze za to. Ja kao gimnazija, ja sam pokušao preko saveta roditelja da roditelji malo više učestvuju ako hoće deca da idu na takmičenja. Sad ćemo da vidimo, ovih dana bi mi trebali da sazovemo roditeljski sastanak da vidimo oko tih takmičenja, jer priličan broj naših učenika učestvuje na tim takmičenjima, a finansijska situacija nije baš onako poželjna, tako da nećemo moći bez pomoći roditelja da organizujemo tu decu na tim takmičenjima. Što se tiče drugih aktivnosti, grejanje, to je sve u redu? Pa evo, to je kako se to je, onako kako jeste, sad ćemo malo to da razmotrimo mi tu, da vidimo kako koja škola stoji sa grejanjem. Znamo da neke škole imaju na ugalj, neke na naftu, neke se snalaze, neke se ne snalaze, pa ćemo vidjeti, neke na gas, evo sad i tehnička škola je konačno dobila grejanje, tako da, evo sad ćemo malo tu da popričamo čisto, da razmotrimo tu situaciju, ništa, ne možemo mi da odlučimo mnogo toga tu. Na ovom sastanku aktiva direktora palanačkih osnovnih i srednjih škola razmatrane su i druge aktuelnosti, prvenstveno oko grejanja obrazovnih ustanova u našoj opštini, kao i stvari vezane za dalji tok drugog polugodišta i naravno za predstojeće obaveze oko upisa učenika.